smo ponosni što danas smo dobili tu čast da svečano učestvujemo u prvom komercijalnom letu prema Beču. To je bio san, nedosanjeni san čitavog ovog regiona, želja i potreba ovog regiona, ne samo u turističkom smislu, i u privrednom smislu, da se upravo ovaj region poveže pre svega sa centrima velikim u Srbiji, a samim tim i sa centrima u Evropi. Naravno, u turističkom smislu Vrnjačko Banjo je veliki poduhvat, s obzirom da smo imali veliki hendikep i velike primedbe naših turista, pre svega iz inostranstva, koji su se žalili na veliki i dug transfer od Beograda do Vrnjačke Banje, ali mnogo više su se žalili na deonicu od Batočine do Vrnjačke Banje, koja je jako loša u smislu turističkom, tako da ovaj potencijal, ovaj aerodrom, ova politika Vlade Republike Srbije i predsjednika Aleksandra Vučića da se razvija mreža saobraćajne infrastrukture će značiti previše za Vrnjačku Banju i mi očekujemo da ćemo upravo sa Srbijom u narednom periodu dogovoriti one čarter letove koji su nama biti turistički, a koja analiza naša pokazala bi bili veoma interesantni i veoma benefitni za turiste ciljne grupe koje se nalaze u regionu, a i šire. Naravno, ovaj aerodrom će predstavljati i bolju konekciju pre svega sa centrima u Evropi, ali i šire.